أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد سبرس تزهوالن ستزرجوا من الله سبحانه وتعالى onako kako to njemu prideći neka su najljepši blagoslovi selamin Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wasallam na njegovu porodicu, ashabe i sve sedbenike do sudnjeg dana, amin ya rabbel alamin. Nakon toga, braćo moja draga, plemenite sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Evo Allahu anđele wa ala dobrotom i dozvolom nastavljamo naše redovno druženje sa Allahu anđele wa ala knjigom. Kao što znate, započeli smo govor o tefsiru Allahove knjige, komentarišemo drugu suru u Kur'anu, to je sura Al-Baqara, gdje uzvišeni Allah kaže u ajetima koji su na redu: "Mathaluhum kemathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun." Govori Allah dželle ve ala o munaficima, u najgoroj kategoriji ljudi, pa kaže njihov primjer je kao primjer onoga koji je tražio da zapali svjetlo ili vatru, pa kada je ta vatra ili svjetlo koje je zapalio obasjala ono što je oko njega, njegovu okolinu i put kojim treba hodati, ذهب الله بنورهم, uzvišeni Allah dželle ve ala je oduzeo to svjetlo, وتركهم في ظلمات لا يبصرون, i ostavio ih je uzvišeni Allah dželle ve ala u tamama u kojima oni ništa i uopće ne vide. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un, oni su, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, oni su gluhi, nijemi i slijepi i oni se ne vraćaju. Dakle, ovdje Allah navodi jedan slikovit primjer koji opisuje stanje munafika. A munafici su kao što dobro znamo, ljudi koji su u srcima nevjernici, a izražavaju šehadet, a pričaju da su muslimani, da su vjernici, da su dio muslimanskog safa. I normalno, šerijatska je obaveza kada neko primjera radi, izgovori šehadet, da se prema njemu ophodimo kao prema muslimanu, bez obzira šta on krije u svome srcu. I zbog toga je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sve munafike tretirao na osnovu njihovih vanjskih djela koja su izrazili. A oni su u stvari neprijatelji otvoreni, i u to nema nikakve sumnje. Ovdje Allah dželle ve ala navodi njihov primjer, da su oni kao primjer čovjeka koji je trebao svjetla, našao se u tami i treba mu svjetlo, treba mu uputa, treba mu svjetiljka, pa mu je neko drugi zapalio to svjetlo kojim je, na osnovu kojeg je on raspoznavao okolinu i koja mu je obasjavala put. Koje je svjetlo u pitanju kada se govori o munaficima? Koje je to svjetlo od koga su se oni okoristili? Kažu islamski učenjaci da je to svjetlo imana, svjetlo vjere, svjetlo islama, koje imaju vjernici, pravi muslimani, Allahovi dželle ve ala robovi. A kako su se oni okoristili, kako se oni okorištavaju od svjetla koje nose vjernici na dunjaluku? Oni se okorištavaju od imanskog svjetla vjernika tako što ih muslimani smatraju dijelom svoje zajednice. I zbog toga što su oni, dakle, zbog svoga formalnog šehadeta postali zaštićeni, njihovi životi i njihovi imeci i njihove porodice, sve što imaju im je zaštićeno. Zbog čega? Na osnovu svjetla i imana kojeg su prihvatili pravi vjernici. I oni su se zanijeli na dunjaluku, munafici se
zanose i zanijeli se misle da će se uvijek okorištavati od svjetla vjernika. Međutim, koja je to tama koju Allah subhanahu wa ta'ala ovdje spominje? I kako Allah munaficima oduzima svjetlo? Dakle, ovdje se govori o smrti. Kada ih zadesi smrt, onda se oni iznenade. Zadese se prije svega u tami smrtnih muka. To su te tame, kaže Allah dželle veala, وَذَهَبَ اللَّهُ بِنُ Allah im oduzme svjetlo i oni ostanu u tamama. Dakle, nije jednoj tami, nego u tamama, nožina. Oni se nađu u tami smrtnih muka, prije svega. Zatim se nađu u tami zagrobnog života, u kaburskoj tami. Jer nemaju u istinu imana i pravoga, dakle, ovaj islama u svojim srcima, jer su lagali. Također, tama na sudnjem danu i tama džehennemska. Zato Allah dželle ve ala kaže وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتِ Allah im oduzme to svjetlo, kada ih zadeći, dakle, smrt, oni se više ne mogu okorištavati od tuđega svjetla, od svjetla vjernika, mu'mina, Allahovi dželle ve ala robova. I ne mogu se više okorištavati od šerijatskih propisa. I onda se oni nađu u ovim tamama. La yarji'un. Oni se, dakle, ne vraćaju kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže. Zatim ih je opisao, la yubsiru, dakle, ništa ne vide. Zatim Allah ih opisao njihovo stanje, pa kaže summun bukmun. Oni su gluhi i nijemi. Gluhi su jer ne čuju istinu. Nijemi su jer ne govore istinu. I slijepi su jer ne vide istinu. Onaj koji ne čuje glas istine, onaj koji ne sluša istinu i ne povodi se za njom, onaj ko ne priča istinu i onaj koji ne vidi istinu, istinom, kaže Allah subhanahu wa ta'ala da su oni gluhi, slijepi i nijemi. Zašto? Zato što tri najveće blagodati pomoću kojih se spozna istina, može spoznati istina, oni ih nijesu upotrijebili u pravu, za pravu, dakle, svrhu i u pravom cilju. Zbog toga Allah dželle ve ale uopće i ne računa da oni imaju te blagodat. Zato Allah kaže وَتَرَاهُمْ يَنْظُرُونَ إِلَيْكَ وَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ Ti vidiš Muhammeda da nevjernici gledaju u tebe, ali oni te ne vide. Gledaju u tebe, ali oni te ne vide. Šta to znači? Oni te gledaju, vide te kao pojavu. Vide te kao čovjeka, kao biće. Ali ne vide da si ti poslanik. Ne vide kako te je Allah počastio objavo. Ne vide da te je Allah počastio da ti silazi melek Džibril. Ne vide da si ti najbolji čovjek koji je ikada hodao zemljom i tako dalje. Ne vide suštinu. Dakle, i to je nama jasno vjernicima. I zbog toga, braćo moja draga, ove blagodati koje nam je Allah dželle ve ala dao, ako hoćemo da budemo Allahu zahvalni na njima, upotrijebimo ih za spoznaju istine. Upotrijebimo ih za spoznaju istine. I upotrijebimo ih na halal dozvoljen način, tako ćemo biti Allahu subhanahu wa ta'ala zahvalni. Fehum la yerji'un, oni se ne vraćaju. Oni se ne vraćaju iz tih svojih zabluda. Šta to znači oni se ne vraćaju? Oni neće da se vrate. I oni su tvrdoglavi. Jer onaj koji je tvrdoglav, onaj koji se, dakle, koji odbija i neće istinu da prihvati, on nikada ne može spoznati hak. I nikada ne može spoznati istinu. Međutim, onaj koji hoće, istinski hoće i ulaže napor, Allah će mu otvoriti vrata, upute i vrata svoje dobrote. A on subhanahu wa ta'ala je od milostivih najmilostiviji. Zatim nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala navodi drugi primjer i slikovito nam ilustrira u kakvom se stanju i halu nalaze munafici. Pa kaže: "Eu kesajibim minas samai fihi zulumatu wa ra'du wa barq." Kaže ili je primjer njihovo stanje odgovara također i ovom primjeru. A to jeste kada pada obilna kiša.
obilna kiša pada, dakle, ovaj, sa nebesa i iz oblaka. Fihi zulumat. Osim toga, ovaj, ta kiša pada noću. I oblačno je, pa su i oblaci stvorili tamu, a i noć daje svoju tamu. Zatim Allah dželevala dalje opisuje, u toj kišnoj, tamnoj noći, također ima ra'd, grmljavina, grmi na sve strane, čuje se ogromni glas grmljavine. Grmljavina slavi Allaha subhanahu wa ta'ala. Wa barq, i munja, šimšik, meće i siva na sve strane. A munafici, odnosno ti ljudi koji su našli u toj tami i ovaj kišnoj noći, yaj'aluna asabi'ahum fi athanihim. Oni stavljaju prste svoje u uši. Min as-sawa'iq hadhar al-maut. Bojeći se od tih munja i grmljavine da ih to ne usmrti. Kako se može ovaj primjer odnositi na munafike? Kažu islamski učenjaci, isto tako munafici se ponašaju. Oni se nalaze normalno šta? U ta mama nevjerstva, nifak, luka, licemjerstva i tako dalje. A ova grmljavina predstavlja dakle ovaj Allahove subhanahu wa ta'ala riječi, Allahova obećanja u Kur'anu. Allah subhanahu wa ta'ala, dakle, ovdje se pod grmljavinom podrazumijeva Allahove subhanahu wa ta'ala riječi, naredbe, a berk, odnosno ovaj munja, to podrazumijeva Allahove subhanahu wa ta'ala zabrane. Dakle, i oni dok slušaju Kur'an od Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, dok slušaju istinu, i dok slušaju kako Rasulullah uči Kur'an i kako se istina propagira bilo gdje i bilo kada, oni ne mogu da je slušaju i stavljaju, dakle, prsti u svoje uši, hadar al-maut, bojeći se da ne dopre istina do njihovi, dakle, ušiju. A ovdje Allah subhanahu wa ta'ala, dakle, kaže da ovi ljudi ili ovaj čovjek koji se našao ovakvim tamama i ovakvoj mrkloj i kišnoj noći, on se boji, pazite zablude, misli da se zaštiti smrti i od munje tako što će staviti samo prste svoje u uši. Da li on može, primjera radi, spriječiti da ga munja ubije ako Allah odluči zbog toga što je on stavio prste u svoje uši? Nikako. I zbog toga također munafici, oni se ne mogu odbraniti onome što je Allah odredio. Ne mogu se odbraniti Allah ostvarivanju Allahovih subhanahu wa ta'ala naredbi i zabrana i onoga što Allah dželle ve ala odluči da se desi. Ali ovdje također govori se koliko munafici mrze da slušaju Allahov dželle ve ala govor i mrze da slušaju Kur'an ili riječi poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Wallahu muhitum bil kafirin. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a on jalla wa ala, dakle, je taj koji obuhvata sve nevjernike svojom snagom, svojim kudretom, i on subhanahu wa ta'ala može sa njima da postupi onako kako on hoće. Nakon toga kaže Allah subhanahu wa ta'ala, yakadu al-barqu yakhṭafu absārahum. Umalo da munja im oduzme vid. Dakle, ovim ljudima, čije Allah dželle ve ala stanje opisuje, kullama aḍā'a lahum mashaw fīhi. Kada god im munja obaspe, odnosno obasja prostor, oni krenu. وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا. A kada nestane svjetlosti, oni stanu i zastanu. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. A da Allah جَلَّ وَعَلَى hoće, on bi oduzeo njihov sluh i njihov vid. إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ. Zaista je Allah sve kadar da uradi. Sa ovim ajetom جَلَّ وَعَلَى završava priču o munaficima. Navodi nam ova dva slikovita primjera koji nam opisuju u kakvom se stanju nalaze munafici. Oni se nalaze u tamama. Njihova srca su prekrivena tamom, mržnjom prema istini.
Njihovi životi su puni tame, puni zablude. Njihov govor je također tama, jer govore samo ono što je ružno i što Allaha subhanahu wa ta'ala srdi. Zatim imaju mržnju prema istini, prema Kur'anu, prema islamu, prema ljudima koji su se prihvatili ova istine. Oni se bore protiv Allaha, protiv poslanika i protiv vjernika. Međutim, oni su apsolutno na gubitku, a posebno će im to biti jasno kada nastupi smrt i kada dožive istinsku tamu, a to je tama smrti, tama kabura i tama, dakle, na sudnjem danu i tama džehennemske vatre. Nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala počinje i naređuje najbitniju stvar. Dakle, Allah dželle ve ale ovdje završio priču o vjernicima kao najboljim ljudima, najboljoj kategoriji ljudi. Zatim je spomenuo nevjernike, jasni i otvoreni neprijatelji. Završio je priču o njima. Onda je spomenuo munafike i završio je priču o njima. Normalno, Allah dželle ve ale ih je poredao po važnosti. Oni koji su najbitniji na prvom mjestu su spomenuti. Zatim oni koji su zli i oni koji su mnogo gori od ovih drugih, a to su munafička sorta i munafička vrsta. Svaki čovjek, nema nijednog čovjeka na svijetu, kao što smo to spomenuli, a da ne pripada jednoj od ove tri kategorije. Mora jednoj, dakle, pripadati. I zbog toga je ovo poziv vjernicima da budu od ove prve kategorije, da budu od elite, a to jest, to su najbolji ljudi koji Allah voli i koji voli Allaha subhanahu wa ta'ala. Nakon toga Allah je naredio, uputio je prvu naredbu čovječanstvu. I najbitniju naredbu, kaže Allah dželle ve ala, ja ejuhan nas, o ljudi, dakle ovdje je govor svim ljudima, i vjernicima, i nevjernicima, i munaficima, u'budu rabbekum, obožavajte svoga gospodara, obožavajte vašeg gospodara, ellezi halakakum, koji vas je stvorio, vellezine min qablikum, i koji je stvorio one koji su bili prije vas, la'allekum tettequn, da biste se Allaha subhanahu wa ta'ala bojali. Dakle, i ovo nije slučajno, jer u Kur'anu ništa nije slučajno spomenuto. Allah je spomenuo ovu naredbu naređujući najbitniju stvar. Nije prvo, dakle, naredio da se čini neki propis u šarijetu i tako dalje, već je naredio ono što je suština, to je teuhid, a to je ibadet, a to je la ilaha illallah. U'budu, obožavajte svoga gospodara. Zašto da obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala, to nam je pojasnio u nastavku ovoga ajeta. Da vidimo prvo šta je ibadet. Ibadet, braćo moja draga, je svako djelo koje Allah subhanahu wa ta'ala voli. Bez obzira li je to djelo koje ti izražavaš jezikom, svojim srcem, ili ga izražavaš svojim tijelom, ekstremitetima, dakle svoga tijela. Sve je to ibadet pod uslovom da Allah subhanahu wa ta'ala voli taj ibadet, ga je propisao i da ga je propisao Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Zašto Allaha obožavati? Rabbekum, zato što je vaš gospodar. Odmah Allah subhanahu wa ta'ala objašnjava zbog čega smo obavezni da obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala. Zbog toga što je on vaš gospodar, a jedino gospodar zaslužuje da bude obožavan. Jer gospodar je onaj koji je stvorio, gospodar je onaj koji upravlja, koji vas obasipa svim blagodatima koje imate. I gospodar je apsolutni vladar i gospodar je onaj koji upravlja svojim, dakle, stvorenjima. To je gospodar. A jedino onaj koji ima ovakva svojstva zaslužuje da bude obožavan. Jer je on, subhanahu wa ta'ala, savršen u potpunosti, njegova svojstva su savršena i uzvišena, a njegova su imena prelijepa. Jedino je on stvoritelj, a sve mimo njega što postoji, to je stvoreno. Sve što postoji mimo Allaha je stvoreno. A ono što je stvoreno manjkavo je sa raznih aspekata, a ono što je manjkavo ne zaslužuje da ima, da mu se čini ibadet. I zbog toga je učiniti ibadet nekom drugom mimo Allahu dželle ve ala najveći zulum, najveća nepravda, najveća tiranija je učiniti zulum, ovaj ibadet nekom drugom mimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer si stvorenje digao na stepen stvoritelja. Stvorenje manjkavo, nepotpuno,
slabo, nejako, ljudi nekada dižu i smatraju ga da zaslužuje stepen stvoritelja, to jeste Allaha, Allaha subhanahu wa ta'ala. Allazi khalaqakum, on vas je stvorio. O ljudi, niste vi sami sebe stvorili. Ko je od nas samoga sebe stvorio? Da može samoga sebe da obožava. Ili da može da obožava šta hoće. Ili da može da se Allahu ne pokorava. Ko je samoga sebe stvorio? Niko od nas. Ko je stvorio sebi život? Ko je stvorio sebi zemlju na kojoj živi i tako dalje? Dakle, niko od stvorenja to sebi nije priuštio, niti može. I zbog toga obožavajte Allaha koji je vas stvorio. A nije samo vas, وَالَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ, već je stvorio one koji su bili prije vas. Sve narode je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. On je, جَلَّ وَعَلَى, njihov stvoritelj, a on kao stvoritelj, dakle, zaslužuje jedino da bude obožavan. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, da biste bili bogobojazni. Što znači? Da ukoliko Allaha obožavate, onda ste bogobojazni. Drugo značenje ovog ajeta jeste da ne možete postići bogobojaznost bez ibadeta Allahu subhanahu, bez ibadeta Allahu subhanahu wa ta'ala. I pravi mutekije, pravi bogobojazni ljudi su oni koji samo Allaha dželle ve ala obožavaju i u čijim srcima je jačina teuhida i imana, dakle na velikom stepenu. Vrhunac pravde je obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala. A vrhunac nepravde je obožavati nekoga drugoga mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. A svi ljudi na zemlji, nema jednog čovjeka, a da ne obožava nešto. Svako mora nešto obožavati. A obožavanje ili robovanje se dijeli u dvije vrste. Istinsko robovanje i lažno robovanje. Istinsko robovanje je robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala, a lažno robovanje je robovanje bilo kom ima Allahu subhanahu wa ta'ala. I nema nijednog čovjeka da kaže ja ne robujem nikome. Neću ni Allahu ni nikome. Taj mora nešto obožavati nekome, dakle robovati nekim principima, nekoj ideji, nekoj ideologiji, nekim svojim strastima, prohtjevima i tako dalje. Zato imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala kaže herebu mine riqi ledhi huliku lehu وَبُلُوا بِرِقِّ النَّفْسِ وَشَيْطَانِ. Vratite pažnju na ovaj stih. Ali ima i šeha i učenjaka koji je razumio vjeru. Kaže, ljudi su, govori o nepokornim ljudima, o nevjernicima. Kaže, oni su pobjegli od robovanja zbog kojeg ih je Allah stvorio. Pobjegli su da robuju Allahu. Rekli su, nećemo da robujemo Allahu. Allah je stvorio baš zbog toga. وَبُلُوا بِرِقِّ النَّفْسِ وَشَيْطَانِ. Pa ih je Allah iskušao da robuju šeitanu i svojoj duši. Znači, nećeš Allahu dželle ve ala da robuješ, hoćeš duši svojoj, dakle svome nefsu, svojoj strasti i šeitanu, hoćeš da robuješ šeitanu prokletom, dakle nepotpunom, koji samo naređuje ljudima ono što je zlo. Tako, dakle, da ne postoji nijedan čovjek na svijetu koji nekome ne robuje i nečemu ne robuje. I zato je Allah nama naredio, svim ljudima uopće, a muslimani su to ispoštovali, da izgovore šehadet. A šehadet sadrži negiranje svih lažnih božanstava. Jer na dunjaluku postoji puno božanstava. Nije samo Allah božanstvo. Dakle, postoji puno božanstava koja ljudi obožavaju. Ali ta božanstva se dijele na dvije šta vrste. Jedno istinsko božanstvo i druga su sva lažna božanstva. I druga su sva lažna božanstva. Allah je jedino istinsko božanstvo koje zaslužuje da se obožava. I zbog toga je vrhunac slobode u obožavanju Allaha subhanahu wa ta'ala. A vrhunac poniznosti i ropstva je robovati bilo kome drugom mimo Allahu jalla wa ala. Jer čovjek što se više ponizi pred Allahom uzvišenim, Allah ga uzdigne na dunjavuku. Allah ga uzdigne kod stvorenja. A onaj što se više, dakle, ponizi pred stvorenjima, Allah ga ponizi pred stvorenjima, a on je ponižen pred njim, dakle, i svakako je ponižen pred Allahom, jalla wa ala. La'allakum tattaqun, da biste bili bogobojazni, a bogobojaznost izvršava njegovih naredbi, izbjegavanje njegovih, dakle, zabrana. Jer takvaluk, riječ takvaluk ili takva dolazi od glagola vaqa'a wiqayatun, što znači čuvati se, paziti se. Paziti, čuvati. Otkud sad bogobojaznost da vuče
korijene iz ove riječi što znači čuvati se, bojati se. Zašto? Čuvati se, paziti se. Kažu islamski učenjaci, jer je definicija takvaluka da staviš štit, zaštitu između sebe, svoga slabašnoga tijela, a svako naše tijelo je slabašno, da staviš štit i zaštitu između svoga slabašnoga tijela i Allahove subhanahu wa ta'ala sržbe i Allahove subhanahu wa ta'ala kazne. Zatim nakon toga Allah dželle veala nastavlja da nam spominje dokaze zbog čega smo obavezni njega da obožavamo, pa kaže الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا, obožavajte onoga koji vam je učinio zemlju posteljom, prikladnom, pa možete da je obrađujete, mirnom, stabilnom, možete da hodate, nije dakle nestabilna, da se pod vašim nogama trese, nego možete da je obrađujete, da na njoj gradite, živite, ona vam je postelja, zemlja. Allah vam je stvorio. وَسَّمَاءَ بِنَاءَ, zatim vam je Allah dželle veala, obožavajte onoga koji vam je učinio nebeski, nebesa s vodom, krovom, nebesa su krov iznad vaše glave, zaštita, pa ih je Allah dželle veala okitio zvijezdama koje su strelice za šejtane proklete. وَسَّمَاءَ بِنَاءَ وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, pa je on subhanahu teala sa neba ili iz oblaka spustio kišu, obožavajte onoga koji vam spušta kišu, jer on spušta kišu i on zaslužuje da bude obožavan. فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ, pa on جَلَّ وَعَلَى dakle čini da iz zemlje pomoću te kiše raste raznovrsno bile i nafaka. رِزْقًا لَكُمْ, nafaka zbog vas, kaže Allah, rizq za vas, rizq nafaka, to je Allah stvorio zbog vas. Jer Allah dželle ve ala, braćo moje, je sve stvorio zbog čovjeka. Zbog nas, zbog mene, zbog tebe je stvorio zemlju, nebesa, sunce, mjesec, zvijezde. Zbog nas je stvorio džennet, džehennem. Sve je zbog nas, dakle, Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Da bi nam sve to služilo, nama bilo servis i usluga. A da bi se ljudi time potpomogli u ibadetu Allahu dželle ve ala. Ljudi su obrnuli. Veliki broj ljudi je obrnuo, pa naopako koristi Božje blagodati. Uzima Božje blagodati, a koristi ih u nepokornosti njemu subhanahu wa ta'ala, a ti zaista zaslužuju najveću kaznu od Allaha dželle ve ala. I zato Allah dželle ve ala kaže na kraju, فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا, zato nemojte Allahu nikoga ravnim smatrati. Nemojte Allahu nikoga ravnim smatrati, o ljudi, o čovječanstvo. Jer to je nenormalno, to je nepristojno, to je neprirodno da se obožava bilo ko mimo Allaha subhanahu wa ta'ala koji je sve stvorio. A vi znate, još znate. I zato je Zaid ibn Amr, ili Amr ibn Zaid rahimahullahu ta'ala, jedan od ashaba koji je i prije poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam bio na čistoj monoteističkoj vjeri, na tevhidu, na la ilaha illallah, na Ibrahimovoj vjeri, na vjeri svih prijašnjih poslanika. I on je vidio primjer radi Kurejšije, kako prinose žrtve u ime nekih svojih kipova, u ime Lata, u ime Uzata i Kolju, primjer radi. U ime ovoga, u ime onoga, prinose žrtve nekom drugom ime Allahu dželle ve ala, u nečije drugo ime. Pa im je on govorio, pazite kako on koristio zdravo razmišljanje, a također imao je i malo objave od prijašnjih poslanika, došli je do njega. On je govorio Kurešijem, o Kurešije, zašto ne razmišljate? Ešatu halekaha Allah, ovcu koju Allah stvara, u anzara leha mne sama ima, pa toj ovci Allah spušta kišu sa nebesa. Zatim Allah joj daje nafaku, daje on travu, on joj stvara travu. Zatim vi koljete tu ovcu u neče ime drugo, a ne u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Zar ne razmišljate gdje su vam razumi? Dakle, on subhanahu wa ta'ala upozorava na širk. I prije Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I on je tražio učenjake koji su na vjeri poslanika, koji su zadržali čvrstu i čistu objavu bez ikakvih izmjena i promjena. Međutim, na tom putovanju od Mekke do Šama ubili su ga razbojnici, pa je on podigao ruke radijallahu ta'ala anhu prema Allahu dželle ve ala prije nego da ga ubiju, rekao je: Allahu moj, nemoj
ako si mene spriječio da dočekam posljednje poslanika Muhameda sallallahu alaihi wa sallam i da ga slijedim, nemoj da spriječiš moga sina, dakle, Sa'ida. Nemoj da spriječiš moga sina Sa'ida. Pa je njegov sin Sa'id jedan od desetorice kojima je obećan dženet. Dočekao Muhameda sallallahu alaihi wa sallam, povjerovao mu, slijedio ga i on je jedan od onih kojima je poslanik obećao dženet još dok su bili živi na ovom, dakle, svijetu. Pa su ga jedne prilike pitali Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, Omer i Sa'id ibn Zaid, pitali su poslanika o Zaidu ibn Amru. Šta je sa njim? Kaže poslanik alaihi wa sallam, on je u džennetu. I Allah će ga proživjeti na sudnjem danu kao jedan cijeli narod. Vrijedi kod Allaha kao jedan cijeli narod. Jer je prihvatio istinu i čvrsto držao istinu do smrti. Dakle, toliko jedan čovjek može da vrijedi kod Allaha subhanahu wa ta'ala kada se prihvati istine i kada se drži, dakle, ovaj iste. Zbog toga, braćo moja draga, Allah subhanahu wa ta'ala od početka do kraja u Kur'anu naređuje ibadet. Naređuje tevhid. Samo obožavanje njega, jalla wa ala. Od početka do kraja. U stvari, cijeli Kur'an govori samo o obožavanju Allaha subhanahu wa ta'ala. Kao kaže imam Niqaim, rahimahullahu ta'ala. To je najbitnija stvar. Zbog toga nas je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Jer mi bez toga uopće ne vrijedimo kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I zbog toga, braćo moja draga, trebamo uvijek ovu najveću vrijednost kod nas, tevhid, iman, vjeru, la ilaha illallah, osvježavati, jačati, ojačavati, pojačavati dobrim djelima, uljepšavati svoj ibadet prema Allahu subhanahu wa ta'ala, jer je tevhid najveće bogatstvo koje čovjek može da ima, to je da obožava Allaha subhanahu wa ta'ala. To je vrhunac slobode. Jedino tu ima slobode, nigdje više nema slobode, jer sve je drugo, robovanje nečemu drugome, mimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji su spoznali Allaha istinski, koji ga obožavaju subhanahu wa ta'ala onako kako to on, jalla wa ala, je zadovoljan, i koji će sresti njega subhanahu wa ta'ala i da će, pa će ih on obradovati, dakle, najljepšim nagradama i najvećim vrijednostima. I molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji će sjeliti sa poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam u džennetu i koji će se prisjećati svojih dunjaluških dana i ibadeta i svojih bratskih druženja na najljepšem mjestu, u najljepšem društvu. Amin ya rabbel alamin. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله.